Fudbaleri Radničkog juče su poraženi u utakmici petog kola Prve lige Srbije u meču protiv ekipe Sloboda u Užicu, rezultatom 1-0. Rezultat na poluvremenu bio je 0-0. Beli su poraženi uprkos dobroj igri u toku cele utakmice golom domaćina koji je odlučio neizvestan meč u 71. minutu utakmice. U današnjoj emisiji Boje grada o ovom susretu i trećem porazu Radničkog u nizu govorio je fudbaler Miloš Spasić i golman Ivan Kostić, koji su istakli da, bez obzira na poraz, uzdignute glave čekaju nove utakmice. Propustili smo nekoliko šansi, nakon toga je usledila kazna u 70. minutu, primili smo gol, trenutak nepažnje u odbrani. Kasnije smo igru digli na viši nivo, ali nismo uspjeli da postignemo gol, nismo imali sreće. Imamo niz serija, to je poraza u nizu, tako da sad moramo sami da se podignemo i uz publiku, navijača, što većem broju da dođu da nas podrže, zato što mi smo mlada ekipa, još uvijek se privikavamo na ovaj nivo takmičenja, tako da imamo kvalitet sigurno da izborimo opstanak, to je čak i da se borimo za gornji vrh tabele, samo treba da verujem, da s verom u nama, i da možemo da ostvarimo sigurno pozitivan rezultat, to je pre svega opstanak u ovoj ligi, pa i možda čak i vrh tabele gore. Kako je više puta istaknuto na konferenciji za novinare fudbalskog kluba Radnički, primarni cilj kluba je opstanak u prvoj ligi, a ekipa je trenutno na 13. mestu tabele sa 3 boda, dok je lider na tabeli ekipa Mačve sa 15 bodova. U narednom šestom kolu fudbaleri Radničkog u nedelju 18. septembra dočekuju ekipu Zemuna. Susret je zakazan za 16:30 na gradskom stadionu.